nakon 20 godina pitanje je imate li pokazati nešto novo i da li je to bilo dovoljno vremena da pokažete svoje sposobnosti, svoju viziju i da ju realizirate do kraja. To pitanje ima svoj odgovor, naravno da je to bilo dovoljno, zato se nalazimo pred jednim novim vremenom. Nalazimo se u trenutku kada je došlo vrijeme za check-out iz tog hotela. Stanovnici Zagrebačke županije očekuju vodstvo županije bude bliže njihovim potrebama, bude bliže njihovim gradovima. Nažalost, Zagrebačka županija je poznata ili manje poznata upravo po tome da je to jedina županija u Republici Hrvatskoj koja svoje središte nema na području svoje županije. Već je to u Zagrebu, u ulici grada Vukovara i ona se vodi skupštine, sve važne odluke se donose upravo u ovom hotelu. I to je ono što želimo mijenjati. Ne samo da središte bude u Velikoj Gorici kao najvećem gradu Zagrebačke županije, već želimo na taj način i simbolički približiti ovu županiju građanima.